Poštovani gledalci, vrijeme za vijesti, Radio televizija Novi Pazar, ja sam Lena Lipagicić. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić sazvao je konstitutivnu sjednicu novog saziva parlamenta za ponedjeljak, 1. august. Prva tačka dnevnog reda je verifikacija mandata narodnih poslanika, što se, dodao je Dačić, smatra činom konstituisanja Skupštine. Osim toga, na dnevnom redu su izbor predsjednika Narodne skupštine, potpredsjednika, imenovanje generalnog sekretara, kao i izbor članova radnih tijela i članova stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama i organizacijama. Pripremljena je uredba o energetski ugroženom kupcu koja će pomoći onima koji ne mogu da plate struju, gas ili toplotnu energiju, saopštila je ministrica rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Uredba se, kako je istakla, odnosi na veći broj domaćinstava nego ranije. Ministarstvo je spremilo uredbu za energetski ugroženog kupca. To znači mi smo svesni da postoje domaćinstvo u Srbiji koje ne mogu da plate niti sadašnju gotovo cenu električne energije, niti gasa, niti toplotne energije. Dakle, sa tom uredbom oni će plaćati nižu cenu električne energije. Na taj način smo nekako pomogli onima koji ne mogu, a dali mogućnost, dakle, Agenciji za energetiku, kada bude dobila zahtev od EPS-a, da cenu električne energije poveća. Dakle, ja verujem da će to da bude vrlo brzo, ali ja ne mogu da vam kažem kada. U hotelu Vrbak večeras će sa početkom u 18 sati biti održana tribina o procesu pomirenja u regionu, suočavanju sa prošlošću, ulozi obrazovanja, udruženja građana i izabranih predstavnika građana u tom procesu. Na tribini će učestvovati gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, rektor Državnog univerziteta, profesor dr. Dragoslav Šumarac, predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić, te predsjednik Izvršnog odbora Regionalne akademije za razvoj demokratije Balša Božović. Oni će svaku iz svog ugla razmatrati politike strateških dokumenata, izazove pred kojima se nalazi naše društvo, a posebna pažnja biće posvećena ulozi građana u pomenutim procesima. Tribina je organizovana uz podršku ambasade Švajcarske. Večera sa početkom u 21 sat na Žitnom trgu počinje još jedno izdanje World Music Fest Zeman. Više informacija donosi Galip Gicić, koji na trgu razgovara sa Jovanom Grčić, PR-om festivala. Galibe. Ovo je bina sa kojoj će večeras biti najavljen peti po redu festival Zeman. Nakon Starog grada i Zeman je pravo letnje osveženje o Zemanu sa PR-om ovog festivala. Dobrodošli u vijest. Hvala, bolje vas našla. Što to naši sugrađani, a i svi oni koji dođu večeras zbog Zemana, mogu da očekuju? Večeras očekujte Džamba Oguševi orkestra. To je poprilično fenomenalan i prepoznat umetnik što se tiče brass muzike, odnosno pleh muzike, odnosno trubačke muzike. To je trubački orkestar koji dolazi iz Makedonije. Nastupaju već godinama po celoj Evropi i širom Srbije. Mislim da su definitivno jedan od najnagrađivanijih orkestara prosto u svetu kada je pleh, odnosno brass muzika u pitanju. Izdali su pre dve godine album za nemačko tržište, tako da su poprilično prepoznati u svim generalno akademskim krugovima i svim krugovima koji se bave world music scenom. Tako da smo jako uzbuđeni, to će zapravo biti spektakl u smislu što će doneti mnogo nove energije. I ne zaboravite da je Džamba Oguševi poprilično harizmatična ličnost sam po sebi, tako da očekujem ozbiljnu energiju na bini večera. Sljedeće večeri, znači, imamo nastup Sinafi trija, to je jedan poseban trio sastavljeno od tri predivne, temeljno obrazovane muzičarke koje dolaze iz Grčke, ali su ceo svoj život, zapravo veći deo svog života, proveli u Turskoj, istražujući sve moguće uplive sirijske, azerbejdžanske i jermenske muzike. Posvetile su zapravo veći deo svog života istraživanju lirike tog celog kraja. I one zapravo pevaju na neki najemotivniji način o otuđenosti, o egzilu, o životu u drugoj zemlji, o ljubavi, o radosti, o svačemu nečemu što jednu praktično emotivnu osobu može da dotakne u životu. Mislim da je to jedno posebno meditativno iskustvo i to je sad drugačiji, apsolutno drugačiji tip energije koje će one doneti na sceni. Očekujem da će većina ljudi uživati u tom prelepom zvuku, jer se iskreno ja najviše radujem njihovom koncertu, baš jedva čekam iskreno. Festival Zeman je jedan od rijetkih koji su zadržali taj takmičarski karakter. Kada će to doći do izražaja? To smo ostavili za treće veče festivala. Glas Zemana, nešto na što smo jako ponosni, nešto što zapravo dovodi ogroman broj mladih
sa cijelog Balkana, znači imamo takmičare iz Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, znači prosto okuplja se čitav taj region bivše Jugoslavije u okviru Glasa Zemana. I nakon toga nas očekuje naš headliner Divan Hana, bend u kome verovatno svi već sve znaju, bend koji 13 godina obara standarda u smislu približavanja sevdaha mlađim naraštajima, mlađim generacijama, bend koji čini ozbiljnu stvar gde zapravo sevdah predstavlja kao nešto poprilično cool, moćno, dostupno, šta god, vraća nas negde svojim korenima i prosto mislim da je Divan Hana definitivno headliner i očekujem najveću posvećenost baš te treće večeri festivala. Hvala vam puno za razgovor. Čuli ste, poštovani gledalci, večeras, tačno u 21 sat. Wild Music Fest Zeman počinje. Žitni trg Novi Pazar je mjesto gdje će festival biti održan sve tri večeri, pa izvolite i budite gosti festivala. Veliki broj oni koji žele da dođu su upravo rezervisali smeštaj u neki od novopazarskih hotela, pa i vi ukoliko živite dalje od Pazara želite upravo da provedete prvu, drugu i treću noć festivala u centru zbivanja. Dobrodošli. Bio to Galib Gisić koji je sa Žitnog trga najavio sadržaj petog izdanja muzičkog festivala Zemana. Počeli su radovi na uređenju desne obale rijeke Raške. U narednih 15 dana radit će se na armiranju, betoniranju i popločavanju dijela obale. Na taj način biće upotpunjen projekt koji ima za cilj uređenje i stavljanje u funkciju građanima obale rijeke u centru grada. Zbog izvođenja radova na podzemnim instalacijama u ulici Stevana Nemanje saobraćaj se odvija otežano na potezu od osnovne škole Bratstvo do Centra za socijalni rad. Upućen je apel vozačima za oprez i korištenje alternativnih saobraćajnica. Sa zalaskom sunca sutra, 29. jula, nastupa nova 1444. godina po hidžri. Prema takvimu rijaseta islamske zajednice, prvi muharem 1444. godine po hidžri je u subotu 30. jula. Muslimanski kalendar je lunarni, mjesečev kalendar i godine je kraće 10 dana od godine sunčevog kalendara. Hidžra je putovanje iz nečega prema nečemu, nije napuštanje niti bijeg. Prvi muharem 1444. godine po hidžri je u subotu, 30. jula, navodi se u saopćenju Uprave za vjerske poslove rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Muhammed a.s. je kazao, muhadžir je svaki onaj koji napusti sve ono što je Allah dželešanuhu zabranio, navodi se u saopćenju Uprave za vjerske poslove rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Mnogo toga je urađeno i mnogo truda utrošeno na globalno pomirenje. Kao najnoviji doprinos, Turska će biti domaćin petih islamskih igara solidarnosti kako bi se napravio novi korak ka miru u svijetu. Oko 6.000 sportista iz 56 islamskih zemalja takmičit će se u različitim sportskim disciplinama kako bi pokazali da je jedinstvo, uprkos razlikama, moguće. Iako su učesnici iz većinski muslimanskih zemalja, građani zemalja učesnica drugih vjeroispovijesti moći će da se pridruže, pošto islamska solidarnost uključuje i nemuslimane svojim univerzalnom etikom i načelima. Turska će još jednom pokazati da se pod bilo kojim okolnostima, bilo kada, može raditi za mir, ovoga puta kroz sport. Svjetski dan borbe protiv hepatitisa. Ove godine u Srbiji se obilježava pod sloganom "Hepatitis ne može da čeka, ja ne mogu da čekam". Ima za cilj povećanje svijesti o virusnom hepatitisu, načinima prenosa, testiranju i liječenju. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da je svaki 12. stanovnik planete nosilac virusa hepatitisa B ili C. U Srbiji je broj oboljelih oko 500.000. Pred krajem vremena, u Sandžaku sutra sunčano i toplo vrijeme, jutarnja temperatura 23, najviša dnevna 35 stepeni. U Novom Pazaru sunčano, jutarnja temperatura 17, najviša dnevna do 33 stepena. Poštovani gledalci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Hvala što ste i danas bili s nama. Doviđenje.